Pre neki dan su svanule fotografije samohodnog modularnog višecevnog lansera raketa Tamnava sa lansirnim modulom za rakete Jerina 2 dometa 70 do 75 km. Kako se na fotografijama jasno uočava, na lansirnoj rampi montiran je jedan modul raketa Grad kalibra 122 mm i jedan modul sa 6 lansirnih cevi za rakete Jerina 2. Zamena lansirnih modula se vrši kranom iza kabine na vozilu. Problem je što se lansirni moduli sa raketama Jerina 2 ne mogu nositi na platformi iza kamionske kabine, pa se oni moraju dopremiti drugim vozilom, što usložnjava i povećava vreme za popunu borbenog kompleta, a time se produžava vreme pre sistem provoda na borbenom položaju ili van njega kako bi mogao ponovo da dejstva. Lansirni kontejneri služe za jednokratnu upotrebu, a po zahtevu kupca mogu biti i višekratni. Jerina 2 rakete predstavljaju dalje unapređenje raketa Orkan. Kalibar raketa je ostao isti, 262 mm, a rakete nose parčeno rušeću bojevu glavu sa 288 fragmenata u obliku bombi KB-2, kakve su se koristili na raketama za višecevni lanser M87 Orkan. Raketa je neupravljiva i trenutno se radi na njenom usavršavanju, kako bi njena kružna greška bila prihvatljiva i ne veća od 50 metara na maksimalnom dometu. Povećanje dometa ove rakete u odnosu na izvornu raketu koju je koristio sistem Orkan postignut je korišćenjem novog kompozitnog goriva koje je proizvod kompanije ED Pro, kao i sama raketa. Raketni sistem Tamnava je koncipiran kao modularni sistem. Modularnost je mogućnost korišćenja lansirnih kontejnera naoruženim raketama kalibra 262 mm i svim varijantama rakete Grad kalibra 122 mm. To znači da bi sa raketama tipa Grad 2000 koje je projektovao ED Pro ovaj raketni sistem imao domet do 52 km i njima se dejstvuje na manjim daljinama kako se ne bi upotrebljavale skuplje rakete Jerina. Višecevni laser raketa Tamnava je potpuno automatizovan raketni sistem. Opremljen je sa GPS i inercijalnom navigacijom radi automatskog određivanja koordinata na vatrenom položaju i može da deluje potpuno autonomno sa mogućnošću izvođenja programirane borbene misije. Tamnava je postavljena na šasi ruskog vojnog kamiona KAMAZ-6560 pogona 8x8 sa oklopljenom kabinom balističke zaštite nivoa 2 po NATO standardu stanak 4569 sa prednje strane i nivoa 1 sa bočnih strana. Polje dejstva sistema Tamnava je po visini do 60 stepeni i po pravcu do 110 stepeni. Raketni sistem Tamnava je namenjen za uvođenje u raketne divizione kopnene vojske Srbije i može dejstvovati kao samostalna baterija sa 3 do 6 lansirnih vozila ili u okviru artiljerijskog diviziona sa do 18 lansirnih vozila.